koordinacioni centar koji je osnovan 2001. godine i još tada je krenula saradnja, pošto je nestalih lica prepoznato kao jedno od najvažnijih pitanja, krenula je saradnja sa UNMIK misijom koja je tada u tom momentu držala apsolutno vlast na teritoriji Kosova i Metohije. Koordinacioni centar je formirao nekoliko, znači, biroa, biro za identifikaciju i ekshumaciju, biro za nestala lica, znači, koja je sarađivala sa UNMIK, nadležnim UNMIK organima po tom pitanju. Znači, biro za nestala lica, biro za ekshumaciju i identifikaciju i u skladu s tim potpisa UNMIK-om su nastavljeni na određena dokumenti kao što su protokol o razmeni forenzičnih eksperata ekspertiza među UNMIK misije koordinacije centra 11.2.2002. godine, protokol o zajedničkim verifikacijom timovima za skrivene zatvore UNMIK misije, protokol o o repatriaciji identifikovanih posmrtnih ostataka za skrivene zatvore UNMIK misije. Takođe i protokol o policijskom saradnji između UNMIK misije i koordinacije centra od 2002. godine, od 30. maja 2002. godine, jedan deo je regulisana saradnja sa UNMIK policijom po pitanju nestalih lica u skladu sa postojećim potpisanim protokolom. Znači, kao i radna grupa koju smo ovde često pominjali, koja je formirana 2004. godine, takođe je radila pod pokroviteljstvom specijalnog predstavnika generalnog sekretara Ujedinjenih nacija u skladu sa rezolucijom M24 Saveta bezbednosti, zajedno sa diplomatskim predstavnicima zemalja takozvane kontakt grupe, zatim za predstavnicima Evropske unije, predstavnicima NATO i gde su učestvovali kao posmatrači u opciji predstavnici udruženja nestalih lica. Znači, tu je saradnja pre svega bila sa UNMIK misijom u skladu sa rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti. Jednostranim proglašenjem nezavisnosti takozvane Republike Kosovo, dolaskom EULEX misije na prostore Kosova i Metohije od novembra 2008. godine i praktično smanjivanjem nadležnosti UNMIK-a po tom pitanju i njihovih logističkih kapaciteta, sarađivalo se sa EULEX-om po tom pitanju. Znači, EULEX sudije, EULEX tužioci preuzeli su istraživanje ratnih zločina na teritoriji Kosova i Metohije, preuzeli su postupak ispitivanja nestalih lica, obavljanje saradnje s njima po tom pitanju, ali se uvek nastavilo, znači, da se sarađuje sa UNMIK-om, da je UNMIK bio, znači, neko ko je po rezoluciji nadležan da odlučuje po tim pitanjima. Naravno, tu su postojali i predstavnici privrednih institucija samouprave u radnoj grupi, takođe predstavnici Prištine, ali nikako, znači, nikako kao da, u smislu da je to bila jedinstvena saradnja, da je to bila jedina saradnja sa njima. Uvek smo nastavili da sarađujemo sa međunarodnom zajednicom, sa nadležnim međunarodnim misijama na teritoriji Kosova i Metohije.